Turistička organizacija grada Subotice izuzetno je zadovoljna 2025. godinom. I nekako kruna našeg rada tokom 2025. godine je Turistički cvet kao najprestižnija nagrada u oblasti turizma. Dakle, proglašeni smo najboljom turističkom destinacijom, odnosno organizacijom, i ja bih rekla da je to nagrada ne samo za naš kvalitet našeg rada, već i za kvalitet čitave turističke ponude svih onih koji se svakodnevno bave turizmom u našem gradu. A zašto ta nagrada upravo kod nas? Na teritoriji našeg grada tokom 2025. godine organizovano je preko 70 manifestacija. Pored tih manifestacija organizovali smo i dve nove, a to su Tajne neispričanih kapi, koja je za svoj kvalitet i dobila nagradu na Novosadskom sajmu turizma 2025. godine, i fotomaraton koji se po prvi put organizovao u našem gradu, uopšte u zemlji u takvom formatu. Negde na samom kraju godine smo se osvrnuli na kamping turizam i dobili novac Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju autokampa na Paliću,